Danas u Beogradu održan sastanak Asocijacije malinara Srbije sa predstavnicima resornih ministarstava na kojem je doneta odluka o osnivanju Nacionalnog saveta. Predstavnici italijanske kompanije Novamont posetili su Gornji Milanovac i poručili da su zainteresovani za saradnju sa opštinama i kompanijama u Srbiji. Agencija UN Women podržala žensko preduzetništvo u Priboju. U Čačku izabrani najbolji sportisti u 2017. godini. Laskavo priznanje dobili Katarina Sekulić iz Atletskog kluba Sloboda i Stefan Joksić iz Karate kluba Borac. U Srbiji do kraja vikenda jutarnji mrazevi, a tokom dana sunčano. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju Zapadne Srbije. Ovo su bile najvažnije vesti za ovaj 25. januar. Danas je u Beogradu održan sastanak Asocijacije malinara Srbije sa predstavnicima resornih ministarstava na kojem je doneta odluka o osnivanju Nacionalnog saveta. Do dogovora je došlo i zahvaljujući inicijativi predsednika Srbije Aleksandra Vučića, a koja je usledila pre dva dana, nakon njegovog sastanka sa malinarima. O detaljima sastanka za Glasnik govori Dobrivoje Radović, predsednik Asocijacije malinara Srbije. Da se osnuje nacionalni savet, da se napravi geografsko poreklo i da se vidi sa cenom što se dešava u Srbiji i izvozu. To je danas i učinjeno, pre nekih 10-15 dana je to započeto da se radi, ali evo danas je potvrđeno, do 15. februara će se predložiti poljoprivredni proizvođači na nivou cele Srbije, koje će činiti sa strukom i naukom, gde će se izabrati ljudi koji će voditi nacionalni savet, gde će biti u tom nacionalnom savetu pokrovitelj ili nosila cele priče Vlada Republike Srbije. Druga stvar je znači geografsko poreklo, što je vrlo bitno da poljoprivredni proizvođači znaju da jedno bez drugog ne može. Geografsko poreklo znači da svaka mesna zajednica imaće svoj brend, imaće svoje poreklo, tačnu proizvodnju, tačnu površinu, tako isto opština, tako grad, tako Srbija. Kad budemo to uradili, sve skockali, stavili na jedan nivo, nećemo doći do situacije kao ove godine što se dešava, da se uvozi malina, ne znamo koliko smo proizveli, ne znamo da li je to istina, koliko se izvozi, pošto se izvozi ovako sa ovim predlozima gde je vlada već posle godinu dana trajala velikog napora, ali je prihvatila Nacionalni savjet i geografsko poreklo na nivou Srbije. I imamo tu treću stvar koja je, ajde da kažem, poljoprivredni proizvođači, oni znaju da smo imali velike nedaće u 2017. godini, znači problem elementarnih nepogoda, samih jakih mrazeva, velikog snega, i topotnih udara za 2017. godinu od Vlade Republike Srbije uz predlog predsjedništva ili predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Vlada je to prihvatila i ministar poljoprivrede. Moravičko-Zlatiborski okrug je dobio 90 miliona u repromaterijalu mineralnim đubrivima i 30 miliona u zdravom sadnom materijalu. Prosečna neto plata u Srbiji isplaćena u decembru 2017. godine iznosila je 54.344 dinara, što je nominalno i realno povećanje za 14,2% u odnosu za novembar, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. U odnosu na isti mesec 2016. godine, prosečna bruto i neto zarada nominalno su veće za 1,7%, a realno su manje za 1,3%, navodi se u saopštenju. Preračunato u evrima, decembarska prosečna neto plata je vredila 456 evra. Rast decembarskih zarada na mesečnom nivou rezultat je pre svega dinamike isplata. Naime, tradicionalno se krajem decembra zbog novogodišnjih i božićnih praznika isplaćuju zarade koje bi inače bile isplaćene početkom januara. Republički zavod za statistiku podsjeća da je počev od 2018. godine prosečna zarada računati na osnovu podataka Poreske uprave. Konkurs za žensko inovacijono preduzetništvo vredan 100 miliona dinara uskoro će biti objavljen, najavio je ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović. Želja ministarstava je da ohrabre sve žene da započnu sopstveni biznis, što će značiti otvaranje novih radnih mesta, rast ekonomije, a time veće plate i penzije, rekao je ministar Popović. Odobrit ćemo oko 100 miliona dinara, konkretno za razvoj ženskog inovacionog preduzetništva. Konkurs će da bude objavljen u vrlo kratkom roku i sve žene iz cele Srbije mogu da se prijave na ovaj konkurs kako bi dobile i podsticaje, a sa druge strane i edukaciju i obuku kako da razviju
svoje inovacije i kako da započnu svoj samostalni inovacioni preduzetnički biznis. A da je žensko preduzetništvo u ekspanziji govori i naša sljedeća tema. Naime, agencija UN Women u Srbiji kroz saradnju sa ženskom inicijativom Priboj donirala je sadni materijal i neophodna sredstva za rad najuspješnijim učesnicima programa, edukacija u projektu, podrška ženama u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Na završnoj prezentaciji projekta poljoprivrednici Suadi Ahmetagić iz pribojskog sela Krajčinovići dodeljeni su muzilica i laktofriz, čija je vrednost oko 2000 evra. Predstavnice UN Women-a, ženske platforme za razvoj Srbije i kuće rodnih znanja i politika, predstavile su mere i projekte podrške ženama u poljoprivredi i ruralnom razvoju, kao i značaj podrške rodno odgovornim politikama u lokalnim zajednicama. Glavni cilj ovog projekta je zapravo da se na lokalnom nivou i lokalnim zajednicama podigne vidljivost teme položaja žena na selu i žena u poljoprivredi, zato što je važno da i ono što se na nacionalnom nivou radi da bi se unapredio položaj žena u ruralnim područjima nekako spusti na nivo lokalnih zajednica. Da razgovaramo o tome koje su potrebe u poljoprivredi i u ruralnom razvoju. Znači, razgovarat ćemo danas sa svim ovim ovde okupljenim ženama, o tome čime se one bave i gde postoji potreba i kako bi eventualno lokalna zajednica mogla da ih podrži. Suada Ahmetagić i porodica isključivo živi od poljoprivrede i farme od 10 krava. U zahvalnost na vrednom poklonu naglasila je značajnu pomoć organizacija civilnog društva i donatora u edukaciji i podršci ženama iz ruralnih područja. Uvijek smo bili, pogotovo ja sam uvijek obavezna tu bila, da sam uvijek u kući, da ne možeš da ostaviš sve te obaveze, uvijek si, znači jutarnja i večernja muža, moraš da budeš prisutan. A ovako će opet olakšati, onda možda moći nekad sam da odradi, možemo možda i nekad isplaniramo, nekad da odemo. Na kraju prezentacije ekspertkinje iz UN Women-a u dogovoru sa predstavnicama ženske inicijative Priboj, članicama Odbora za ravnopravnost polova Skupštine opštine Priboj, usaglasile su zajedničke aktivnosti na urgentnom implementiranju rodnog budžetiranja u pribojskoj lokalnoj samoupravi u predstojećem periodu. Predstavnici italijanske kompanije Novamont posjetili su Gornji Milanovac i poručili da su zainteresovani za saradnju sa opštinama i kompanijama u Srbiji. Raspoloženi su da podršku i saradnju pruže u uvođenju novih tehnologija i unapređenja svesti o značaju tretiranja otpada kao sirovine. Predstavnici ove italijanske kompanije izrazili su spremnost da Gornjem Milanovcu predlože najbolji model i podršku u izgradnji sistema za sakupljanje, odlaganje i kompostiranje organskog otpada koji čini između 40 i 60% komunalnog otpada, kao i u korišćenju ovih sirovina, navodi se u saopštenju Privredne komore Srbije. Kako je objašnjeno, proizvodnja biorazgradivih kesa je u ekspanziji, posebno zbog propisa Evropske unije koja je zabranila ili smanjila upotrebu kesa od plastike. Pratite Glasnik, mi nastavljamo sa temama iz privrede. Za poziciju socijalne pomoći i druga socijalna davanja u budžetu grada Užica za 2018. godinu planirano je 75 miliona dinara i to je povećanje za 6% u odnosu na prethodnu godinu. Praksa je pokazala i da se najveći deo tekuće budžetske rezerve prenosi na tu stavku. Građani Užica sa raznim socijalnim potrebama i zahtevima kao prvu adresu uglavnom vide odeljenje Gradske uprave za socijalnu politiku i brigu o porodici. Prvi čovek tog odeljenja i više je nego svestan, kako kaže, opravdanosti tih zahteva, ali i ograničenosti budžeta. Ja sam imao primjera da dolaze ljudi stvarno koji nemaju ama baš nikakva primanja i koji su u stanju socijalne potrebe, koji su uglavnom ljudi sa NK, što kaže sa ničom stručnom spremom. Ali sam imao primjera gde dolaze ljudi sa visokom fakultetski obrazovanjem, koji su ostali u ovoj tranziciji, ostali bez posla i muž i žena, imaju dvoje dece koje studiraju, nemaju čega da žive, kamo da finansiraju njihovo školovanje. Svoju ulogu Vidoje Drndarević vidi pre svega kao posrednika između građana i njihovih zahteva i nadležnih institucija gde bi problem eventualno mogao da se reši. Ne možete sve rešiti, sve te njihove probleme, ali je obaveza da vi krajnje dostojanstveno primite tu stranku i uvažite ga kao ljudsko biće.
da sedne, da popričate, da on vidi da ima poverenje u vas da ispriča tu svoju životnu priču, odnosno taj problem zbog čega je došao, a ne onako površno, nego detaljno. Naravno da pokušava na sve moguće načine, i kada se radi i oko zaposlenja, da ukaže na načine na koji može to da se pomogne, ali prosto niko nije od nas nije mađioničar. U Centru za socijalni rad Užice u 2017. godini bilo je 207 korisnika novčane socijalne pomoći. Broj korisnika trenutnih novčanih pomoći na nivou 2017. godine, na godišnjem nivou pričamo, je bio negde oko 950 korisnika. Iznos trenutne novčane pomoći je u visini prosečne neto zarade, s tim što se ta trenutna novčana pomoć daje prilike kvartalno ili kada su korisnici u stanju socijalne potrebe, sve zavise od njihovog materijalnog, zdravstvenog stanja i položaja. Socijalna kuhinja u Užicu inače ima trenutno 250 korisnika i za ovu namenu planirana su sredstva od 7 miliona dinara. Obaveza lokalnih i državnih institucija je da brinu o ljudima koji su u teškoj materijalnoj situaciji. Međutim, veoma je važno da svako od nas ima osjećaj socijalne odgovornosti prema onima kojima je potrebna pomoć. Da među nama postoje ljudi koji su spremni da pomognu svojim sugrađanima je i primjer porodice Čenaj iz Čačka. Oni svakoga jutra siromašnim licima podele oko 20 vekni hleba. Za nepune dve godine iz njihove pekare poklonjeno je socijalno ugroženim licima oko 15.000 hlebova. Ovo nije prvi put da porodica Čenaj, koja se decenijama bavi pekarstvom, poklanja nemoćnima. Supružnici Girmeta i Špehtim zajedno sa dve kćerke i sinom preselili su se iz Subotice u Čačak početkom 2016. godine, kada su i ovde otvorili pekaru. O oglasu koji od prvog dana stoji u radnji, vlasnik nerado komentariše jer smatra da se to podrazumeva i da bi svako ko može trebalo bar za toliko da se seti gladnih. To radimo porodično, to nam je od uvek tako, znači od uvek. Znači i ovde radimo tako isto i u Subotici, gde god mi, naša opšta porodica. Oni koji svakodnevno besplatno uzimaju hleba nisu hteli da stanu pred kamere, ali zato o njihovim emocijama svedoči radnica. To obično bude pre podne, mislim da ljudi dolaze ranije kada su manje gužve, zato što ih je sramota. Obično su to jedni isti ljudi koji dolaze svakodnevno po hleb, ali mislim da nije prošao dan da niko nije uzeo. A na osnovu čega procenite da nekome date besplatno hleb i da njemu to zaista pripada? To se stvarno vidi, gospođo. Mislim, stvarno, kada neko uđe i kada neko to traži, prvo traži to tako sramotno, drugo to se vidi po čoveku, po osobi. Svaki pokušaj dobre volje za građane Čačka predstavlja svoj vrsni podvig i potvrda da dobri ljudi ipak stanuju tu pored nas. U svakom slučaju humano, znači veoma po svakom današnje vreme znači korak hleba, lepo. Da li ste vi videli šta piše? Jesam. Kada ste videli? Kad su otvorili pekaru, svaki dan dolazim ovdje po hlebu. I kako komentariš? To je veoma human gest. Veoma humano. Da je to jedan vrlo human potez i nadam se da ima ljudi koji nemaju i da im je to dobro došlo. Da li ste Čačanin? Da, ja sam Čačanin, iz ove ulice. I da li ste, otkako ovdje živite, ovako nešto zabeležili? Nisam. Porodica Čenaj tradicionalno se bavi pekarstvom više od jednog veka i toliko, kako kaže skromni vlasnik, dobrota se prenosi sa kolena na koleno. Večno, da god postoje ova pekara, to je tako. Tako je pekara Rakota postala dostižna i onima koji su do skora zbog nemaštine mogli jedino da uživaju njenom mirisu, a već dve godine i u ukusu hleba. Od 10. februara 2016. godine, kako postoji pekara Rakota, nijedan dan u godini nije prošao, a da nisu poklonili siromašnima od 15 do 20 hlebova, što bi značilo da su do sada poklonili više od 15.000. Za glasnik, Zorica Zoćević. U znak sećanja na turističke radnike građane Prijepolja, Ivanu Rakonjac i Safeta Saja Planića, koji su pre tri godine tragično izgubili živote u Zlatarskom jezeru, Crveni krst Prijepolja je i ove godine organizovao akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Akcija je prethodio prijem za porodice nastradalih u turističkoj organizaciji Prijepolja.
Turistički radnici iz Prijepolja tog kobnog hladnog januarskog jutra putovali su na poslovni sastanak u Užice. Međutim, umjesto u gradu na Đetinji završili su u Zlatarskom jezeru nakon što je džip prilikom preticanja izgubio kontrolu i udario u levu obalu i tako okončali svoje mlade živote. U znak sećanja na tada tragično nastradale Ivanu i Saja već treću godinu za redom organizuje se prijem u turističkoj organizaciji za porodice nastradalih, a zatim i akcija dobrovoljnog davanja krvi. Iako su prošle 3 godine od smrti njihovih najmilijih, rane su još uvijek sveže u porodicama Rakonjac i Planić. Čovjek vredi onoliko koliko iza sebe ostavlja. I Ivana i Saja su živjeli kratko, pogotovo Ivana i Saja malo više, ali su ostavili tragove iza sebe. Se pamte samo po dobrim delima, uspjesima, diplome već govore sve. Nikad se zaboraviti ne mogu, naravno. Zbog svojih ljudskih vrlina i neizmjernih zasluga i doprinosa na razvoju kako turističke organizacije, tako i cijele opštine, nadležni će nastaviti i u budućnosti da obeležavaju ovaj tužan datum, kako bi se na neki način odužili Ivani i Saju i sačuvali ih od zaborava. Na ovaj način osvježavamo sjećanje na naše drage kolege koji su volili Prijepolje iznad svega. Prošle godine najuspješnija akcija u Zlatiborskom okrugu upravo je bila akcija za Ivana i Saju. Nadamo se ove godine da će opet pobiti sve rekorde. Tužan povod zbog kojeg se organizuje akcija dobrovoljnog davanja krvi bio je motiv više za dobrovoljne davaoce koji se iz godine u godinu odazivaju u sve većem broju. Ovo mi je 68. put danas. Do sada sam dao 95 puta krv, pa motivi su nekome da spasim život. Svake godine se odazivam povodom tragično nastradili i koji nisu među nama, Sajo i Ivana. U nedjelju 28. januara na dan tragedije delegacija opštine Prijepolje, turističke organizacije i porodica nastradalih položit će vence na mjestu nesreće, a zatim obići i mjesto gdje su sahranjeni. Povodom obeležavanja 75 godina od smrti Nikole Tesle u Beogradskom PTT muzeju održano je predavanje Tesla i medicina. Tom prilikom demonstriran je rad nekih njegovih najznačajnijih pronalazaka, među kojima su Teslino jaje i transformator koji prikazuje struje visokih frekvencija i napona. Tesla je iza sebe ostavio brojna istraživanja i svojim radom dao nemerljiv doprinos medicini, začetnike i kvantne medicine, rekla je doktorka Danijela Vučević. On je otkrio rentgenske zrake, zatim je on preteča otkrića i elektrona, i mikroskopa, i elektronskog mikroskopa. Zatim je opšte poznato da je on i pionir u robotici, pa samim tim i u robotici u medicini. Cilj predavanja je upoznavanje sa Teslinim izumima o kojima se malo zna, istakao je Željko Sarić, kustos PTT muzeja. Tesla je otkrio moždane talase pre 100 godina, jer je on otkrio da je zapravo mozak jedan visokofrekventni uređaj. Čak je otkrio i ovo, da je rezonantna frekvenca planete, Zemlje i čovjekov mozak identična. Zamislite da smo bili usklađeni sa planetom. Nemoguće je iz celokupnog Teslinog rada izdvojiti ona dela koja su usko povezana sa medicinom, ali savremena terapija i dijagnostika potpuno zavise od Teslinih izuma, rečeno je na predavanju. Inače, Tesla je ostao bez Nobelove nagrade i brojnih drugih nagrada koje je zaslužio. Pratite glasnik. Ostanite sa nama, uskoro ćete saznati ko su najbolji sportisti grada Čačka u 2017. godini. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. La Vita! Sokovi od voća. La Vita Premium. Za najbolju sportistkinju u 2017. godini čelnici Sportskog saveza Čačka na čelu sa predsjednikom Miloradom Đondrićem
proglasili su Katarinu Sekulić, talentovanu članicu Atletskog kluba Sloboda, dok se priznanje za najuspešnijeg sportistu našlo u rukama Stefana Joksića iz karate kluba Borac. Žiri koji je odlučivao o najboljim čačanskim sportistima i sportskim kolektivima ustanovio je i nagradu za životno delo i ona je apsolutno zasluženo pripala dr. Ljubiši Dmitroviću, rođenom Beograđaninu koji je decenijama besplatno lečio čačanske sportiste. Kao što se očekivalo, za najboljeg trenera proglašen je Raško Bojić, šef stručnog štaba košarkaškog kluba Borac, dok je njegova ekipa dobila priznanje najboljih u 2017. godini. Za najbolju žensku seniorsku ekipu proglašene su devojke iz Rvačkog kluba Borac. Na sinoćnjoj svečanosti uručene su i specijalne zahvalnice pojedincima koji su nesebično pomagali čačanski sport u prošloj godini. A na gradskom stadionu u Užicu danas je održana prozivka kao početak priprema seniorske ekipe fudbalskog kluba Sloboda za nastavak prvenstva u Prvoj ligi Srbije. Iz stručnog štaba Slobode poručuju da je sve spremno za dalje takmičenja, iako prvi tim još nije kompletiran. Nastavak sezone Užičani verovatno kreću bez Krmara, Benjamina, Vidića i Babića, a do 11. februara znaće se ko će doći u klub kao pojačanje. U drugi deo prvenstva fudbaleri Slobode kreću u nekompletnom sastavu. Danas je na teren izašlo njih 26, od toga 10 omladinaca i jedan kadet. Već sutra stižu nova dva igrača, tako da će od ponedeljka početi provera igrača koji su na raspolaganju. Neki od stare postave otišli su iz Slobode definitivno, Krmar u Makedoniju i Nešević u Zemun. Dosadašnji kapiten Vidić nalazi se u Belorusiji na probi, Benjamin u Engleskoj, dok je mladi Babić prodat mladosti iz Lučana. Sada sledi njihova zamena. Pa očekujemo baš po tim pozicijama. Zavisi da li će nam otići kapitan Vidić, da li će otići Babić definitivno, da li će otići Benjamin, Stojanović koji isto, zaboravio sam ga pomenem, izuzetno važan igrač koji je otišao u Češku na probu. E sad, zavisi ako nam odu ti igrači, mi ćemo tražiti da popunimo ta mesta. Trener Slobode optimista je kada je u pitanju uigravanje mladih snaga sa novim igračima koji će tek doći. I stručni štab kaže da je sve spremno za nastavak takmičenja. Obezbeđeni su svi potrebni uslovi. Isplaćene plate, obezbeđeni stan i hrana. Ali dalje ostaje pitanje da li je na vidiku stabilizacija kluba. Teško, slago bi vas kad bi rekao da jeste, ali činimo napore da nađemo malo više sponzora, imamo neke ugovore itd., ali sve je to na dugačkom držku. Kraj prve sezone fudbaleri Slobode završili su na 9. poziciji na tabeli Prve lige Srbije sa osvojenih 18 bodova. Imali su 5 pobjeda, 7 poraza, 3 nerešena meča. Trener Đukić kaže da su zadovoljni postignutim s obzirom na okolnosti i jaku ligu. Dodaje da spremno kreću u drugi deo prvenstva, a već 1. februara odlaze u Novi Sad gde gostuju ekipi Proletera. Utakmica za Užičane neće biti ni malo laka jer Novosađani su već otvoreno najavili borbu za ulazak u Superligu, dok Užičani poručuju da se neće predati. Nakon hladnog jutra, tokom dana će biti sunčano, a da li će tako biti i narednih dana, saznaćemo u vremenskoj prognozi koja sledi. U petak ujutru mraz i magla koja će se zadržati duže u Požeškoj kotlini. Tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo, posebno na planinama. Duvaće slab vetar, istočni i severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od -6 do -3 stepena, a maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. Na Zlatiboru i Tari do 8 stepeni Celzijusa. U Požeškoj kotlini može biti hladnije zbog magle. Za vikend suvo sa slabim mrazivima ujutru i dnevnim temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Biće malo oblaka sa sunčanim intervalima, a samo ponegde na zapadu i jugu Srbije sa dužim zadržavanjem magle. I da se podsjetimo još jednom najvažnijih tema koje su obeležile dan za nama u zapadnoj Srbiji. Danas u Beogradu održan sastanak Asocijacije malinara Srbije sa predstavnicima resornih ministarstava na kojem je doneta odluka o osnivanju Nacionalnog saveta. Predstavnici italijanske kompanije Novamont posetili su Gornji Milanovac i poručili da su zainteresovani za saradnju sa opštinama i kompanijama u Srbiji. Agencija UN Women podržala žensko preduzetništvo u Priboju.
U Čačku izabrani najbolji sportisti u 2017. godini. Laskavo priznanje dobili Katarina Sekulić iz Atletskog kluba Sloboda i Stefan Joksić iz Karate kluba Borac. U Srbiji do kraja vikenda jutarnji mrazevi, a tokom dana sunčano. Podsećamo vas da ćemo večeras na programu Televizije Lav u 21 čas uživo emitovati emisiju Odgovor, u kojoj će gost biti gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Pitanje možete postavljati na broj telefona 032 515 0040. Autor i voditelj emisije je Danijela Ilić. Pratili ste još jedno izdanje glasnika. Želimo vam prijatno večer.